Tehnička škola u Gradišci je 18. novembra donijela odluku o zatvaranju konkursa za osposobljavanje odraslih za operatere na CNC mašinama za obradu metala i drveta. Projekat pod nazivom Stručno usavršavanje i osposobljavanje mladih za operatere na CNC mašinama za obradu metala i drveta, podržan od strane USAID-a, raspisan je 10. novembra. Direktor tehničke škole Vlado Tomić ističe da je interesovanje polaznika bilo izuzetno veliko s obzirom da je obuka besplatna te su u samo nekoliko dana popunjena sva mjesta. Kandidatima koji su imali namjeru a nisu konkurisali poručuje da će priliku imati i iduće godine kada će biti omogućen također besplatan program obuke u okviru projekta prekogranične saradnje u kome je škola učestvovala i obezbijedila obuku za 24 polaznika.